Exit 2011 od 7. do 10. jula. Petrovaradinska tvrđava, Novi Sad. 9 dana fenomenalne zabave na jednom od najboljih muzičkih festivala Evrope sa više od 200.000 posetilaca iz celog sveta. Nastupaju Nick Cave and Grinderman, Jamiroquai, Portishead, Arcade Fire, Pulp, Bad Religion, plus 600 izvođača na preko 20 bina. Exit 2011.